Na nedavnom Valdajskom forumu predsjednik Rusije Vladimir Putin je šokirao javnost otkrivši suštinske promjene u političkom kursu njegove zemlje. Ove promjene ukazuju na distanciranje od prethodnog pristupa i kritikuju put kojim se zemlja kretala posljednjih decenija. Putin je izneo kritiku dela ruske elite koji je promovisao bliskost sa Zapadom, čime Rusija postala zavisna od stranih uticaja. Naglasio je pritiske i uticaje koji su postajali unutar same elite, ističući da je sve prisutna intervencija Zapada postala neizdrživa i da je često delovala preko unutrašnjih kanala. Ključna tačka Putinovog govora je bilo uviđanje da su neki ruski činovnici i elite imali bliske odnose sa stranim strukturama dok su naizgled radili u interesu Rusije. Podržavali su ideje kao što je kupovina svega na Zapadu, zanemarili domaću industriju i tehnološki napredak, a u obrazovanju su dominirali narativi koji su podrivali nacionalni identitet.